ألا كل ما هو آت قريب وللأرض من كل حي نصيب وللناس حب لطول البقاء فيها وللموت فيهم ذبيب وللدهر شد على أهله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهر في قد الله جل شانه بدنس مسلوات السلام نقصن الله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم فهل أزيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فبيكو يبيرو bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću, nemojte umreti osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji da se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ova naša druženja na dunjaluku, da ova naša druženja koja su vezana za Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu, nađemo na sudnjem danu na vagi naših dobrih djela. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala okupio ovako u džennetu kao što nas okupio ovdje večeras na dunjalku. Draga braćo, zabilježi imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Usame ibn Zejda radijallahu ta'ala anhu, kaže da je jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao na jedno uzvišeno mjesto u Medini. Odakle je mogao da vidi kuće u Medini. Pa u jednom trenutku rekao svojim ashabima, hel tarawna ma ara. Rekao im je, vidite li vi ono što ja sada vidim. Rekao im je, vidite li vi ono što ja sada vidim. Pa su ashabi rekli, ne vidimo Allahu poslanicu. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, inni aral fitan. إني لأرى الفتن خلال بيوتكم كموقع القطر. فالفسنة صلى الله عليه وسلم كاجا يا سدا وهو ممينت فيدين فتن مجواش كوشما فيدين دوغا جاية كوي سدشاوا يمجواش كوشما كاوش تو فيدين كيشو كدا بدا مجو كوشا تو يسا مجو كوشا ممدين وتو ممينتو الله سبحانه وتعالى يدعو بسنيك صلى الله عليه وسلم دا فيدي događaje koji će se desiti. Događaje i fitnaluci koji će se desiti u Medini. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, vidim kao što vidim kapi kiše kada padaju među kuće. I uistinu, vidjeli smo u prošlim predavanjima da je fitna koja je bila u Medini, odnosno ubijstvo Osmana radijallahu ta'ala anhu, bio početak svih fitni. I sjetite se riječi Omera radijallahu ta'ala anhu kada je rekao Huzaifi, kada ga je pitao za ona vrata. Hoće li vrata biti otvorena ili će biti slomljena? Pa mu kaže Huzaifi, bit će slomljena. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, onda tako mi Allaha nikada se neće zatvoriti. I uistinu kada se desilo ubistvo Osmana radijallahu ta'ala anhu, fitna se nikada nije završila i nikada nije stala. I zato događaji koji su se desili poslije, kao što je bila bitka na Džemelu, o kojoj smo govorili, gdje na jednoj strani bio Ali radijallahu ta'ala anhu, a na drugoj Aisha sa Zubeirom, Talhom i drugim ashabima, posljedica, to je bila posljedica ubistva Osmana radijallahu ta'ala anhu. Jer smo vidjeli šta da je Aisha, još jedan broj ashaba da su izašli prema Kufi, da traže od stanovnika Kufe, da traže od Alije, da kazni ubice Osmana. Međutim, Ali radijallahu ta'ala anhu nije tio da odmah kazni ubice Osmana. Pa se desila ta bitka. I vidjeli smo kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam opisao za svog života u svojim hadisima. Međutim, od događaja koji se također desio iza ubistva Osmana radijallahu ta'ala anhu. Ubistvo Osmana je bio povod također toga. Jeste bila bitka na Sifinu. Bitka na Sifinu. Odmah se desila nakon one bitke koja je bila na Džemalu, bitka na Devi. A to je bilo 36. i 37. Počelo je 36. i završilo 37. godine po Hidžri. A to je nakon ovog događaja što je bio, i kada je ovaj događaj prestao, Ali radijallahu ta'ala anhu
je uputio pismo, poslao izaslanika Muavi, koji je bio tada u Šamu. Traži od njega da ga prizna, da prizna Aliju kao halifu. I kaže, drugi ashabi muhađire i ansari su me priznali, prihvatile. Pa me prihvati iti, da su ovaj ummet ujedini. Međutim, odgovor Osman, odgovor Muavije je bio, ako kazniš ubice Osmana, ja te prihvatam. A ako i ne kazniš, ili sve dok i ne kazniš, ja ne želim da te prihvatim kao halifu. Znači, namjera ovdje Muavije bila šta? Da se kazne ubice Osman. A još jednom ponavljamo, Ali radijallahu ta'ala anhu nije tio da ih odmah kazni, da se ne bi desio još veći fitnelu kibela. Ali radijallahu ta'ala anhu je izašao sa svojom vojskom, krenuo prema Muaviji. Muavija izašao sa svojom vojskom, krenuo da dođe ka Aliju. Našli su se na mjestu koji se zove Sifin. Tu su se dvije vojske, zauzijele svoje položaje. I zato Hafiz ibn Kesir, da mu se Allah jalla šanu usmiluje, zato Hafiz ibn Kesir u svom dijelu El Bidaje ve Nihaje, kada govori ovome, kaže i onda je stala jedna vojska naspram druge vojske. Kaže, Wallahu musta'an. Kaže da Allah sačuva. I zato zamislite, subhanallah, zamislite tog momenta i tog događaja, da stanu dvije vojske. Jedna prema drugoj. Međutim, nisu to vojske kao što su druge vojske. To su vojske i gdje u jednoj i u drugoj su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zamislite da su zajedno slušali Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da su se zajedno borili sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallam protiv mušrika. Zamislite da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam volio jedna i druge. A zamislite da dođe moment da se sukobe. Da stanu jedan naspram druge i da se pripremaju za borbu. La ilaha illallah. I ko što kaže Hafiz ibn Kesir, Wallahu musta'an. Da Allah sačuva, da Allah pomogne. Ali to je nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio ovom ummetu. Da te fitneluci zade se i ashabi Allahu od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I draga braćo, sukobile se te dvije vojske. Došlo je do bitke. Mi kažemo sukob, međutim nije to bio samo sukob. Jer ljudi kada kažu sukob misle, sukobile se dvije skupine. I odmah u jednom danu ili nakon nekoliko dana stao taj sukob. Ovdje nije. Ovdje je došlo do rata. I to njihovo sukobljavanje je trajalo, Hafiz ibn Kesir kaže da je trajalo 77 dana. Jedan broj historičara kaže da je to trajalo 6 do 7 mjeseci. Da 6 do 7 mjeseci da su bili na tom mjestu koje se zove Sifin i da je svakog dana dolazilo do sukoba među njima. Da je svakog dana dolazilo do sukoba među njima. Kaže Hafiz ibn Kesir, ponekad su se u jednom danu znali sukobiti dva puta. Bilo je žrtava toliko, da bi jedan kabur, ili da kažemo jednu jamu, odjednom, radi broja, znali zakopavati po 50 njih. Hafiz ibn Kesir kaže, i spominje mišljenje historičara, da je uzrok, odnosno da je rezultat ove bitke bio 70.000 poginulih. Danas neki kada govore o ome kažu kako da se sukobili 70.000, kažemo pogledajte, ovo je mjesecima trajao rat. To je bio rat, nije bio samo sukob. 70.000 je bilo poginulih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, hadis koji je zabilježio Imam Buhari i Muslim, od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, hadis u Buhari i Muslim ponavljam, da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, la taqumu as-sa'atu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće nastupiti sudnji dan. Hatta taqtatila fi'atan min al-muslimin. Kaže sve dok se dvije skupine muslimana, znači pazite, jedni i drugi su muslimani, sve dok se dvije skupine muslimana ne sukobe. Bejnahuma maktalatun azima. Među njima će biti veliki broj žrtava.
veliki broj žrtava. I zato komentatori ovog hadisa su složni da se ovdje misli na ovaj događaj koji se desio, koja je bila bitka na Sifinu. I zato pogledajte, pogledajte fitne šta su. Da je došlo, da su se ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam sukobili. Međutim, normalno kažemo, kada kažemo da su i na jednoj i na drugoj bili ashabi, ne znači da je bilo mnogo. Mal broj je bio ashaba koji su bili na jednoj i na drugoj strani. Jer kao što naveo šejhul Islam ibn Taymije i drugi, da kaže da je bilo ashaba ili većina ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam nakon smrti Osmana radijallahu ta'ala anhu nisu izlazili iz svojih kuća osim što su izašli u kaburove. Osim što su izlazili, otišli u kaburove kada su umrli. Znači pogledajte koliko su bili i koliko su se čuvali fitna luka. Međutim, kada se završio, da sad ne ulazimo kao što sam vam rekao, jer nije nam cilj i namjera da ovo pojašnjavamo sa historijske strane. Kada se ove pomirile ove dvije skupine, pomirile se u stvari da kažemo prekinut je sukob među njima. Nijedna ni druga nije ostvarila svoj cilj. Nijedna ni druga nije ostvarila svoj cilj. Ali radijallahu ta'ala anhu je pristao da prekine sukob sa njima. Tada je, ako vam je poznato, ako ste čitali, jedna i druga skupina je postala po jednog ashaba koji su ih pomirili, koji su se dogovorili kako da završi. Tada je jedna skupina koja je bila s Alijom radijallahu ta'ala anhu ustala protiv Alija radijallahu ta'ala anhu. Izvojila se od reda i od onih koji su bili sa Alijom i digli se protiv Alije. To je bila skupina Haridžija. To je bila skupina Haridžija. Čiji su početci bili još za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kao što ćemo vidjeti. I tada, kada Alija radijallahu ta'ala anhu prihvatio primire sa njima, oni su mu rekli, kako prihvataš primire sa njima? Alija radijallahu ta'ala anhu je rekao, prihvatam. Kaže, jesu li oni vjernici? Alija kaže, oni su vjernici. Znači, i pored toga što se borio Alija protiv njih, nije smatrao nevjernicima. Jer subhana, pogledajte, u onom hadisu Buhari i Muslima, gdje kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam neće nastup sudnji dan, dok se dvije skupine ne sukobe, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam na kraju da'wa huma wahida. Kaže njihov poziv, njihova vjera će biti jedna. Jedni i drugi su se pozivali na Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, jedni su bili u pravu, a drugi su bili u krivu, zato što su pogrešno razumijeli određene stvari. I ovdje po mišljenju ahli sunnata wal jamaata, Alija radijallahu ta'ala anhu taj bio koji je bio u pravu. No da ova skupina rekla, dobro, jesu li oni muslimani? Ali ja rekao, oni su muslimani. Aha, znači ti se borio protiv muslimana, ja sada si ti nevjernik. I proglasili su Aliju radijallahu ta'ala anhu nevjernikom. Ta skupina koja se izvojila je sekta Haridžija. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je došlo u hadisu Ahmeda, koji je zabilježio imam Ahmed u svom musnedu, od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala anhu je nagovijestio i ovu skupinu koja će se izdvojiti od jedne od ovih dviju skupina. Pa je tako zabilježio imam Ahmed od Ebu Sa'ida al-Hudri radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao taftariqu ummati firqatayn. Kaže, moj umma će se podijeliti u dvije skupine. To jeste doći moment kada će se umet podijeliti u dvije skupine. Tamruku minha mariqatun. Kaže, a u te dvije skupine, od jedne od tih dviju skupina će se, kaže, izdvojiti jedna grupa. Izdvojit će se jedna grupa. To se misli na Haridžije. Taqtuluhuma awla ta'ifatayn bil haqq. Ona skupina, od te dvije skupine, koja bude na istini, tada tog momenta će ubiti tu skupinu koja se izdvojila. I uistinu se desilo da Alija radijallahu ta'ala anhu, nakon ove bitke na Sifinu, da je došlo do bitke koja se zove Nehrawan. Gdje se Alija radijallahu ta'ala anhu sukobio sa Haridžijama. Gdje se Alija radijallahu ta'ala anhu sukobio sa kim? Gdje se sukobio sa Haridžijama. Pa pogledajte kako je ovdje poslanik sallallahu alaihi wa sallam to nagovijestio. Od stvari koje upućuju da Alija radijallahu ta'ala anhu ovdje bio pravo. I stvari gdje također vidimo stvari koje nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wa sallam jeste smrt ashaba poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji se zvao Ammar ibn Jasir. Koji se zvao Ammar ibn Jasir. Pa je tako došlo u hadisu Buhari, Muslima, Tirmizija i drugi, od Ebu Sejid al-Hudri i drugi ashaba, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio ko će ubiti Ammara. Pa se kaže tako,
kada je bila bitka na Hendeku, ili bitka na Ahzabu, to jest kada su se pripremali za tu bitku, a to je bilo kada, ko zna kada, koje godine je bila bitka na Hendeku ili bitka na Ahzabu, 5. godine po Hidžri. Kaže se, ljudi su nosili, i kaže u tom momentu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi dodirnuo Ammara, pomilovo bi ga, i rekao bi mu, taqtuluka fi'atun baghiyah. I govorio bi mu, taqtuluka fi'atun baghiyah. Ubićete nepravedna skupina. Ubićete nepravedna skupina. U jednom rivajcu kaže da mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio, abšir, raduj se. Kao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, abšir, raduj se, taqtuluka fi'atun baghiya. Raduj se jer ćete ubiti nepravedna skupina. I pogledajte, subhanallah, kako bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem obradovao kako će skončati. I radovali bi se tome. Znači da umre, a da bude na pravom putu. I zato, da nam Allah dželešanu podari smrt na istini. Da nam Allah subhanahu wa ta'ala podari smrt na istini. Također u حديث قد بخاري قد إكرم رضي الله تعالى عنه فسني صلى الله عليه وسلم بقوريو يدعونه إلى النار ويدعوهم إلى الجنة كذلك تاسكوبنا كويا جاوبتي عمار بن ياسر كاجة أنني بوزيوا جنة أوني نيغا بوزيوا يواتر أوني نيغا بوزيوا يواتر فقد دائتي يوم الحديث كاكو يبساني صلى الله عليه وسلم نقو بيستيو بيستيو دسمو سادة زادرجيمو kada vremena nemamo. Jer mi, da podsjetimo, mi smo još uvijek u komentaru sure Al-Kahf, ali smo otišli malo, izašli smo i govorimo o fitnarucima. Kada smo počeli da govorimo o fitni Ja'đuđa i Ma'đuđa, jer ovo je sve uvod za fitnu Ja'đuđa i Ma'đuđa. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je u više hadisa nagovijestio i opisao sektu koja se zove Haridžije ili Havariš. To su ljudi koji se pojavili za poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I poslanik je opisao. I dan danas postoji skupina koja se nazivaju Haridži. Neki su one prave Haridžije, a neki liče Haridžijama. I uzeli su sebi osobine Haridžija. To jeste, druge muslimane smatraju nevjernicima. I zato kada vidite ljude koji muslimane smatraju nevjernicima, pogotovo u ulamu, znajte da su to Haridžije ili oni koji su slični Haridžijama. I o tome smo govorili, ne želim da ponavljam, ljudi koji danas u ulamu, kao što je šejh bin Baz, kao što je šejh bin Uthaymin, kao što drugi smatraju nevjernicima, da Allah dželešanu sačuva, a sebe pripisuju pravcu selefa i pripisuju se pravim muslimanima. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam ni jednu skupinu od skupina koje će se pojaviti nije opisao kao što je opisao Haridžije. Nijednu skupinu. Nijednu skupinu, nijedan fitnaluk, nijedan belaj nije opisao kao što je opisao Haridžije. Za Haridžije je rekao hum šerrul barije. Kaže, to su najgora stvorenja. Šerrul halqi wal khaliqa. To su, kaže, ljudi koji su najgora stvorenja koje je Allah stvorio. I drugi hadis. Znači, nijedan pravac i nijedna sekta nije opisana u hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam kao što su opisane Haridžije. Da su najgori. U isto vrijeme su opisani da su ljudi sa najviše ibadeta. Da su ljudi sa najviše ibadeta. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a obraća se ashabima, kaže, vi ćete omalovažiti svoj namaz naspram njihovog namaza. I svoj post naspram njihovog posta. I zato iz ovog uzimamo da je mjerilo kod čovjeka ili na pravom putu koliko čovjek kod sebe ima znanja. Neko koliko čovjek kod sebe ima ibadeta. I zato kad Ibn Abbas došao da raspravlja sa Haridžijama, kaže, vidio je ljude, kaže, na čim čelima su bile rame od seđdi. Kaže, ruke su im bile, ono, tako tvrde, kaže, poput devinih, kaže, ruka od seđde, od ibadeta. Međutim, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je obisao. A disko je zabilje imam Ahmed u svom musnadu, šeheh Albani kaže da je sahih, se prenosi da je jedne prilike došao Ebu Bekr, Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I kaže Allahov poslaniće, prošao sam sad pored jednog mjesta i vidio sam čovjeka skrušenog u namazu. Šejh Albani kaže za ovaj hadis koji musnad imam Ahmeda da je sahih.
Kaže, prošao sam pored čovjeka kojeg sam vidio skrušenog u namazu i lijepog u namazu. Kaže mu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, idhhab ilayhi faqtulhu. Kaže mu poslanik, idi, nađi ga i ubij ga. Pa dođe Abu Bekr radijallahu ta'ala anhu i kada ga je vidio skrušenog u namazu, nije mogao da ga ubije. Pa se vratio i rekao, Allahu poslaniće, kad sam ga vidio u namazu, nisam mogao to da učinim. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, o Omer, idhhab ilayhi faqtulhu. Idi njega, idi njemu, nađi ga i ubij ga. Omer radijallahu ta'ala anhu, koji je bio poznat po svojoj žestini, otišao i kada ga je vidio u kakvom je ibadetu, nije mogao da ga ubije. I vratio se. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, o Alija, idi i ubij ga. Tada je otišao Alija radijallahu ta'ala anhu, nije ga našao. I vratio se i kaže, Allahu poslaniće, ne znam gdje, šta je zemlja sa njim uradila. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, on i oni koji su sa njim, yaqra'una al-Qur'an, uče Kur'an. Ali taj Kur'an prelazi njihove vratove, to jeste ne izlazi. Sve što imaju od učenja jeste to učenje. Kaže, izlaze iz vjere kao što strijela kada nešto probode, ono probode. Tako brzo i tako jako izlazi iz Allahove vjere. U rivajetu koji je također kod imama Ahmeda u Musnedu, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao Ali, والذي نفسي بيده, kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, لو قتلته لكان أول فتنة وآخرها. Kaže, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, da si ga ubio, kaže, to bi bila i prva i posljednja fitna. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, da si ga ubio, to bi bila i prva i posljednja fitna u ovom ummetu. U jednom rivajetu se kaže da si ga ubio, u ovom ummetu se nikada dvojica ne bi razišla. U ovom ummetu se nikada dvojica šta? Ne bi razišla. I zato ako pogledamo historiju, i zato subhanallah, koliko ulema da joj se Allah dželešanu smiluje. Da se Allah dželešanu smiluje prije svega našoj ulemi, koja nam je pisala kao što je Hafiz ibn Kesir, taj veliki alim i u fikhu, i u hadisu, i u tefsiru, i u historiji. Pa da se Allah dželešanu smiluje našoj ulemi koja nas je savjetovala. I zato se sjećam šeha da mu se Allah smiluje, da mu džennet podari koliko je govorio, i koliko je spominio An-Nihayatu fil Fitan wal Malahim. Koliko je spominio ovo djelo Ibn Kesira u kojem se govori o fitnalucima. I šejh je bio radio da izda ovo djelo sa ocjenama hadisa, međutim ne znam da li ga je završio prije nego što je preselio. Allahu podari u džennet. I sad ako pogledamo historiju Islama, a rekao sam da ulema mnogo savjetuje da se čita historija, da se čita biografije učenjaka, alima. Ako pročitamo i vidimo kroz istoriju Islama, vidjet ćemo da je fitna Haridžija bila najgora fitna. Zato što bi ljude zadivili svojim djelima, svojim ibadetom, svojim govorom. I bilo bi skina koji bi se tu iz ljubavi priključili njima. Međutim, ljudi su u svojoj osnovi bili ljudi koji su najgora stvorenja, kao što je pisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. E zato još jednom vam kažem, braćo, razmislite, Allah vam džennet podario, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem o svih pravaca i sekti kaže da su to najgora stvorenja, a u isto vrijeme kaže da su to ljudi koji imaju najveći i najviše ibadeta. I da bi ashabi, ne mi, da bi ashabi, kada bi vidjeli njihov ibadet, da bi im, da kažemo tako, pozavidili, odnosno da mi omalovažili svoj ibadet. Zato što je mjerilo ilum. A nam mjerilo, hoće li neko govoriti o Allahu o vjeri sa osjećajima? Hoće li neko govoriti o Allahu o vjeri? Da kažemo ono da misle ljudi kako je ljubomoran. Sve što se govori o Allahu o vjeri, govori se sa ilumom. I govori se sa znanjem. I zato da Allah dželešanu sačuva od fitneluka Haridžija ovoga našeg današnjeg vremena. Jer i danas, kao što kaže ulema, ne kažem, niti kao što sam rekao, ne dolazim iz svoje kese, iz svog džepa s ovim govorom. Nego kažem vam, ljudi koji danas govore ulemi, koji ljude smatraju olahko nevjernicima, ulemu smatraju nevjernicima i tako dalje, da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva i da im dadne ono, da im Allah subhanahu wa ta'ala dadne što zaslužili, a da nas sačuva od njihovog šarra. Od stvari koje poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio,
I tu spominjem sada, da kažem kao zadnju stvar od ovih detalja, zato što ćemo vidjeti da, u stvari odmah da kažemo, kod muhadisa postoji govor oko ovih hadisa, da li su vjerodostojni ili nisu. Međutim, spomenut ćemo i zato što jedan od ovih hadisa, jedan broj ulame smatra dobrim, hasan hadisom. A to je hadis, oba dvova hadisa, izabilježi imam Nesai u svom sunanu, prvi od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, da Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu kaže, wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ghazwat al-Hindi. Kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je obećao. Znači ovdje vidimo, znači da im je poslanik govorio. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je obećao da ćemo ići, da ćemo se boriti prema Indiji. Da osvojimo Indiju. Pa kaže Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, fa in adrakani thalika, kaže, ako me zatekne to vrijeme, kaže Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, kaže, daću i svoj život i svoj imetak na tom putu. Zato što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obećao veliku nagradu. Pa kaže, ako me zatekne, daću svoj život i svoj imetak na tom putu. Kaže, ako poginem, kaže, bit ću afdal šuhada. Ako poginem, bit ću najbolji šehida. Ako poginem, bit ću od najbolji šehida. A kaže, ako se vratim, fa ana Abu Hurajra al-Muharrar. Kaže, ako se vratim, pa ja sam onda Abu Hurajra al-Muharrar, koji je oslobođen. To jeste, koji je oslobođen od džahannamske vatre. To jeste, kao da mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko se vrati, a nije preselio, Allah subhanahu wa ta'ala ga oslobodio od džahannamske vatre. Međutim, u ovom sanadu ima slabosti. Hadis koji je bolji od ovoga jeste drugi hadis od Saubana, koji je također u Sunanu Nesai, također rivajet kod imama Ahmeda, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, isabetani minal muslimina ahrazahuma Allahu minal nari. Kaže, dvije skupine muslimana, Allah subhanahu wa ta'ala je oslobodio od džahannamske vatre. Kaže, skupina koja bude u pohodu prema Indiji i kaže, skupina koja bude sa Isom, sinom Marijeme, koja bude sa Isom. Dobro, znači sami od prilike bi završili onu grupu hadisa, da tako kažemo, u kojoj poslanik sallallahu alaihi wa sallam govori i nagovijestuje one stvari koje će se desiti među ashabima. Hafiz ibn Kesir, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, nakon što je spomenuo ove hadise, spomenuo je, kao što smo rekli, vrstu hadisa koja obuhvata opštu fitnu. Opštu fitnu koja će se desiti sve do sudnjeg dana. Što znači da to podrazumijeva i ovo naše vrijeme u koje mi danas živimo. Pa je tako od tih hadisa, da kažem, iako je vezan za ove prve događaje, hadis od Huzaife radijallahu ta'ala anhu. A to je hadis koji smo bili citirali, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, odnosno da Huzaife radijallahu ta'ala anhu kaže, ljudi su pitali Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam o hajru. Malo će nam ova... Ako zahvalim, zapravo. Je hadis koji je zabilježio da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva od jahannama i jahannamske učini. Koji je zabilježio ima Bukhari od Huzaifa radijallahu ta'ala anhu, da Huzaifa radijallahu ta'ala anhu kaže, ljudi bi i ljudi su pitali poslanika sallallahu alaihi wa sallam o dobro. A ja sam ga pitao o zlu. Ma khafata yudrikani. Bojeći se da me to zlo ne zadesi. To jeste, ako bi me zadesilo to vrijeme i to zlo, pitao sam ga da znam kako u tom vremenu da se ponašam. Pa sam rekao, kaže Huzaif, skraćemo hadis, citirat ćemo ga samo na našem jeziku, kaže, ljudi su bili u džahilijetu i šarru. Pa nam je Allah došao s ovim hajrom, s ovim islamom. Pa hoće li Allah poslaniće nakon ovoga hajra islama biti zla? Kaže poslanik, hoće. Pa kaže, hoće li poslije tog dobra biti zlo? Hoće li poslije tog zla biti dobro? Kaže poslanik, bit će hajra, bit će dobro, ali će biti pomiješano. Pa kaže Huzaife, a šta je to pomiješano? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ljudi koji će biti na uputi, ne na mojoj uputi, i slijedit će neku drugu praksu, neki drugi sunnet, a ne moj sunnet. Pa kaže Huzaife, Allahov poslanik, nakon tog dobra ima li zla? Kaže poslanik, ima. Kaže, daje
i ulema koja će biti na vratima džahennama. Pa kaže Allah, poslaniče, opiši nam ih. Ko su ti ljudi? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže to su ljudi naše kože. Govore našim jezicima. Kaže koji im se odazove, bit će ubačen u džahennam. Pa kaže Allah, poslaniče, ako me zatekne to vrijeme, šta da učinim? Kaže, drž se džemata muslimana, imama muslimana. Pa kaže Allah, poslaniče, pogledaj, subhanallah, Huzaifa radijallahu ta'ala anhu, i brigi je da očuva svoju vjeru. Ovo sve Huzaifa radijallahu ta'ala anhu kaže i pita da sačuva svoju vjeru. Pa kaže Allah, poslaniče, ako ne bude ni džemata muslimana, ni imama, šta da onda radim? Kaže, onda fa'tazil al firak kullaha. Onda se kloni svih skupina, svih grupacija. Pa makar da se ufatiš zubima za neko drvo, dok ti smrt dođe na tome. To se da se ufatiš zubima za nešto, da ne dopustiš da te jedna od tih skupina odvuče sebi. Kaže, hatta yudrika kal mautu wa anta ala dhalik. Sve dok ti ne dođe smrt, a ti si na tome. Draga braćo, ako bi se vratili na komentar ovog hadisa, kao što je komentar Hafiza ibn Hajara, rahmetullahi alayhi, vidjeli bi da Hafiz ibn Hajar ovaj hadis, tumači kao ono što se desilo među ashabima. Pa kažu ono prvo zlo, to je ubistvo Osmana. Onaj prvi hajr posle toga jeste vrijeme kada su se, tako da kažem, ujedinili. I zato smo spomenuli kada je Hasan radijallahu ta'ala anhu predao vlast Muavije. I ta se godina u historiji Islama zove kako? Znali neko? Zove se Amul Jama'a. Godina zajednice, godina džemata. Znači, to je tumačio hajr kao onda kada je došlo do pomirenja. Znači, tumačio je shodnovi. Međutim, sve to ne sprečava da tragovi ovog hadisa i ove osobine se nađu danas u našem vremenu. Pa dakle, danas u našem vremenu imamo mjesta i sredina gdje je pomiješano. Imamo ljudi također koji pozivaju, jer kao što kažu islamski učenjaci, da svaki onaj ko poziva u novotariju, da svaki onaj koji poziva u novotariju, da je daja koji stoji na vratima džahannama. Da Allah dželešanuhu od toga, da Allah dželešanuhu od toga sačuva. Međutim, od tih hadisa koje je Hafiz ibn Kesir ovdje također naveo, kada je govorio ovim fitnalucima, koji će znači biti poslije ovih fitnaluka koji su bili među ashabima, koji buhvataju naše vrijeme, jeste hadis o garibima, koji zabilježi imam Tirmizi, po svom sunanu od Abdullah ibn Mas'uda, radijallahu ta'ala anhu, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, bada al islamu gariba. Islam je počeo kao garib. To jeste počeo sa garibima. Šta znači sa garibima? Garibi nisu ono jadnici, nego garibi su pojedinci. Znači pojedinci ljudi. Mogu oni biti jaki, mogu biti ugledni, ali su pojedinci. To jeste nije počeo da je odmah zajednica bila jaka, nego je sve počelo od pojedinaca. وَسَيَعُودُ غَرِيبًا كَمَا بَدَي. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, pa će ponovo tako početi sa tim, ponovo će se vratiti, gdje će početi sa tim pojedincima kao što je bilo na početku. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, فَتُوبَ لِلْغُرَبَا. Pa je također od tih hadisa koje je naveo Hafiz ibn Kesir, hadis koji je zabilježio Abu Davud u svom sunenu, da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, Allah će nakon svaki 100 godina slati ljudima nekoga ko će im obnoviti njihovu vjeru. Allah će svaki 100 godina slati ljudima nekoga ko će im obnoviti njihovu vjeru. I zato vidimo kroz historiju Islama da je Allah subhanahu wa ta'ala onda kada bi se ljudi odaljili od vjere i za rahmeta prema tom ummetu da bi poslao čovjeka, alima, znači taj čovjek, ta osoba nije poslanik, nema neke nadnaravne stvari, nego je samo čovjek alim koji poziva Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, Allah će im poslati čovjeka koji će im obnoviti vjeru. Znači svaki put u nekom mjestu, u nekoj sredini, kada Allah dželle šanuhu, kada da da se ljudi udali od vjere, od Allahovog rahmeta prema tim ljudima, da će im poslati čovjeka, alima, učenjaka koji će i vratiti vjeru. O također tih stvari i tih hadisa, navješćemo samo ovaj, pa ćemo se onda malo svrniti na ove hadise. Jeste hadis, iako danas imamo oni koji smo rekli da svaku stvar mjere naspram svog razuma. Svaku stvar mjere naspram svog razuma. A mi kažemo, mi svaku stvar koja dođe mjerimo na vagi kitaba i sunnata. Iako je u skladu sa vagom kitaba i sunnata, to prihvatamo. Pa makar u tom momentu ne bilo to u skladu sa čovjekovim razumom. Mi rekli smo
kao što navodi Šejhul Islam Ibn Tajmija i drugi, da nikada ne može da bude kontradiktornosti između zdravog razuma i vjerodostojne predaje. I vjerodostojne predaje. Ovo je pravilo koje je Šejhul Islam Ibn Tajmija i drugi islamski učenjaci koji su mnogo i često navodili. Od ovih hadisa, i hadisa, draga braćo, koji uistinu, da kažemo, čovjeka preplaši i uplaši nekada, jeste hadis, zabilježeni su Abu Davud, Tirmizi i drugi, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, zaista se Benu Israil podijeli u 72 skupine. I zaista će se ovaj moj ummet podijeliti u 73 skupine. Pogledajte ovo. I zaista će se ovaj moj ummet podijeliti u 73 skupine. Dobro. Šta onda? Šta dalje? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kulluha fin nari illa wahida. Svaka od tih 73 skupina će biti u vatri. Će biti u džahannamu illa wahida, osim jedne. La hawla wa la kuvvata illa billah. Od tih fitnaluka i tih iskušenja i tih šubhi, te skupine će otići u džahannam na sudnjem danu. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sve će te skupine biti u džahannam osim jedne. Pa ashabi, da se Allah jala šanu smila ashabima i da sa njima bude zadovoljan, koji su prenijeli ovu vjeru. Pa kažu ashabi Allahovog poslanika, Allahov poslaniće. Koja je to skupina? Kakva je to skupina? Kako da ljudi koji dođu poslije da znaju koja je to skupina? Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hiya ma ana alaihi wa ashabi. Kaže, to je ona skupina na kojoj sam ja i moji ashabi. Na kojoj sam ja i moji ashabi. Znači, ovo je tako da kažemo riječi to sa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, ovih nekoliko riječi su tumačile sve one poslije toga da kažemo knjige i djela i muđeledi koji su napisani na hiljadama stranica koji nam govore o vjeri. Jer vjera je ono šta? Vjera je ono na čemu je bio poslanik sallallahu alaihi wa sallam i njegovi ashabi. I zato pogledajte, kada dolaze nam šije, Allah je ponizio, i kada nam kažu da su ashabi nevjernici i da su otišli u nevjerstvo, šta je namjera toga? Ako nekoga ubijede da su ashabi nevjernici, taj čovjek ostaje bez svoje vjere. Jer ko je taj ko nam je prenio vjeru? Koliko puta čujemo hadis, evo večera smo čuli, hadis od Ebu Hureyre, on je Ebu Hureyru kaže nevjernik. Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže Aisha nevjernik. Od Ebu Bekra nevjernik. Omer nevjernik. Abdullah ibn Omer nevjernik. Šta ti ostalo od vjere? Nije to ostalo ništa. Znači sve što bi ti ostalo od hadisa, mogo bi onu malu teku na dva lista da napišeš. Jedan čovjek nema vjere. Nikako. I zato prije nekoliko dana kada smo ono govorili jednom, bili ovdje baš u šijama, ja dođem kući, otvorim jednu stranicu gdje su vijesti, pošto je bila subota, kao što je danas, i tamo najnovije vijest. I bio je komentar hutbe tog dana, u stvari dana prije, petka u Teheranu. Jer u Teheranu tamo imaju samo jednu hutbu i svaki put se smenjiva drugi. I taj neki koji je to rekao, šeitan, je predložio tu, a čak smo se i druge šije suprotstavili, je predložio da kibla muslimana više ne bude prema Meki, nego prema Neđefu. To je sveti grad u Iranu. Da ne bude više prema kibli, nego da bude prema Neđefu. U sad ne sjećam se prema Neđefu ili prema, uglavnom prema jednom od njihovih svetih mjesta. I zato je ovo, draga braćo, na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. I zato znamo, hvala Allahu Đalašanuhu, na čemu su bili ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato i oni sukobi koji su se desili među ashabima. Vidimo da su jedna i druga skupina, da su imali namjeru da dođu do istine. I zato ehli sunnat wal džamaat za onu skupinu koja nije bila u pravu, kažu nisu bili u pravu. Ali nije to povod da ih smatramo nevjernicima, da ih smatramo griješnicima i tako dalje. I zato je osnovna stvar akida ehli sunnata wal džamaata ljubav prema ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I da se vjera uzima od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato pogledajte ove definicije, na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. Draga braćo, vezano za ovaj hadis postoji nekoliko propisa. Također nemam vremena da puno o tome govorim. Jedan od tih propisa, da li znači da ove skupine koji su od ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su nevjerničke skupine?
Sadim što će biti u vatru ne znači. I zato ulema, kada govori, kaže ne znači da su ove skupine nevjerničke. Nego ako, će, ako je nekome obećana džehennemska vatra neki stvari, ne znači da je, da je šta? Da je nevjernik. To je prva stvar. Druga stvar, jedan broj ljudi dođe i kaže ovaj hadis nije vjerodostojan. Međutim, kod islamskog učenjaka, učenjaka hadisa, ovaj hadis vjerodostojan. Ovaj hadis je vjerodostojan i sad također nemam vremena da govorimo o ovome hadisu sa te strane, jer su svi islamski učenjaci ovaj hadis ocijenili kao vjerodostojan. Zatim ovo što su 72 skupine u vatri, a jedna u džennetu, jedna na pravom putu, ne znači da je većina ummeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, oni koji danas se nazivaju muslimanima, ne znači to da je većina u sklopove 72 skupine, ne. Nego većina muslimana pripadaju ovoj jednoj spašenoj skupini. Većina muslimana pripadaju ovoj jednoj. I zato ćete vidjeti, kada, ako ste kada čitali o sektima, o pravcima, znači vidjet ćete kako većinom te sekte bivaju, biva imaju mali broj sledbenika. Tako na primjer kad govorimo danas o šijama, šija ima 1000 sekti. Međutim ljudi kažu šije. Pa imate jedne koji se zovu Ismailije na primjer. Oni tamo, njovo sve je to mjesto, umjesto Kabe je u Egiptu. Jedni smatraju ovo, jedni smatraju, znači jedni drugi smatraju nevjernicima i tako dalje. I većina ovog ummeta je od ove spašene, od ove spašene skupine. Dobro. Ovim hadisma koji smo vidjeli, draga moć, možemo opaziti nekoliko stvari. Od tih stvari je, jeste da će biti podjela ovom ummetu. I to je, tako da kažemo, kao što smo rekli, kaderska stvar. Nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio ovom ummetu. I zato vidimo ashabe, da su se ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam podijelili. Međutim, ona stvar koja čovjeka sačuva od fitneluka, je kao što smo govorili, kao što smo ponavljali i kao što ponavljamo, jeste ilm, jeste znanje. I zato ćete vidjeti, kada ulema govori o ovim stvarima, da govori tako jednostavno. Na primjer, kada slušate, kada bi sada slušali, ko zna arapski jezik, šeha Usajmina, i kada komentariše iz Buharije Kitabul Fitan, poglavlje o fitnalucima, gdje se spominju neki od ovih hadisa koje smo spominjali, vidjeli bi šeha, rahmetullahi alejhi, kako sa jednom jednostavnošću o tome govori. Zato što su te stvari ulemi jednostavne, da tako kažem. Ulema zna šta je fitna, šta nije fitna. Ulema zna šta je istina, šta nije istina. I zato njima to jednostavno. I zato ulema, kada govori o fitnalucima, o iskušenjima, kažu, ovaj govor, dobro zapamtite, da postoje dvije vrste iskušenja i fitnaluka. Prva vrsta je iskušenje strasti. A iskušenje fitna, znači uopšte kao što smo rekli, znači moment, vrijeme, mjesto, kada čovjek dođe u mogućnost da uradi nešto što je Allah zabranio. Pa ono kaže, joj, vidi, mogu da uradim, a ne smijem da uradim. Mogu da uradim, a ne smijem. To je iskušenje. I postoje dvije vrste iskušenja. Znači da kažemo kada čovjek ne zna gdje će. Prvo je iskušenje strasti. I to je lahko, da tako kažem. Znači čovjek kada zna da je nešto zabranio, međutim dođe u iskušenje da to učini. Sada snaga njegovog imana i njegovog vjerovanja će biti to koje će ga od toga spriječiti ili ga neće spriječiti. Međutim, druga vrsta iskušenja jeste iskušenje šubhi, iskušenje dilema. Nešto što je vezano za znanje, ne za strasti. Strasti čovjek zna, a strasti ga vuku. Međutim, čovjek nekada dođe u moment da ne zna. E to je teže od ovog prvog. Da ne zna šta je istina. Da ne zna gdje je istina. Da ne zna kako da postupi. E to je ono zašto nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ono na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. I zato Ibn al-Qayyim, da mu se Allah smiluje, a u izreku često šejh Albani spominje, kaže znanje je, kaže Allah, kaže poslanik, kažu ashabi. Još jednom, kaže Allah, kaže poslanik, kažu ashabi. Zbog čega kaže ashabi? Jesu li ashabi na stepenu Allah i poslanika? Da Allah sačuva. Nisu. Međutim, ashabi su živi primjer primjene u životu Kur'ana i sunneta. Primjene u životu Kur'ana i sunneta. I zato lijek od ovih iskušenja jeste znanje. I zato danas, kada dođe jedan moment u ovom vremenu, kada dođe jedan mladić u ovom vremenu, sasvim je normalno postavi sebi pitanje, gdje je to istina? Kojeg tog alima da uzmem, da od njega učim vjeru? Čovjek kaže, hoću učiti vjeru, međutim kaže, od kojeg alima da učim vjeru?
Zatim postavlja sebi pitanje, da li je ovo vrijeme kada je poslanik naredio da se klonimo svi skupina? Nije ovo to vrijeme. Vrijeme kada je poslanik naredio da se klonimo svi skupina jeste moment kada bude, ama baš da nema niko koji je na istini. Znači, u mjestu ili vremenu kada dođeš, znači, može biti u jednom mjestu. Da bliži tebe ima ulema u drugog grada, međutim, u tvojom mjestu da nema niko koji je na istini. Tada se kloniš. Međutim, danas, hvala Allahu dželešanu, ima uleme. Ima ljudi koji su na istini. I ovo što sam ovdje tako da kažem, što ću vam sada reći, također nije moj govor, nego sam se vratio na govor uleme, na fetve Šejh bin Baza, Šejh bin Usejmina, Šejh Albanija, na govor fetve stalog vijeća za fetve i tako dalje, i dolazimo sa tim rezumom. Da li je ovo vrijeme? Ovo nije to vrijeme. Nego i danas. Znači, ako neka skupina pogriješi u nekoj stvari, pogriješila. Međutim, ne, znači to da je skupina koja je zaslužila da bude poslanike džehennema, da Allah dželešanu sačuva. I zato da se vratimo, čovjek sasvim normalno se postavlja pitanje, od koga da učim vjeru, sa kim da se družim, i tako dalje. Kao odgovor na to kažemo, a ovo dobro poslušajte, i dobro ga razumite, da ovdje ponovo vidite važno znanje. I da čovjeku treba znanja onoliko koliko da prepozna ko je na istini, ko nije na istini. I zato, draga braćo, o važnosti znanja nikada ne možemo da prestanemo da govorimo. I zato ulema kada govori kako čovjek da prepozna alima, kaže čovjek će da prepozna alima tako što je taj čovjek poznat kao alim. Čovjek je poznat kao alim. Znači, ljudi ga znaju i imenom, i prezimenom, i ko je, i šta je. To je prva stvar. Druga stvar, da taj alim je učio pred ulemom. I da ulema prije njega, koja je poznata, priznata, da je potvrdila njegovo znanje. Zatim, da taj alim je poznat kao čovjek koji ako pogriješi, vrati se istini. Ako pogriješi, vrati se istini. I kaže, u toj stvari sam bio pogriješio, vidio sam da je ispravnije, sada tako i tako. I zato ćete vidjeti ovu stvar, zato kažemo važnost historije, čitanje biografije prijašnjih ljudi. Zato ćete vidjeti, jer tako svi kada smo slušali Ebu Hanifi, Šafi, Maliku, Ahmedu, vidjeli bismo kako bi se vraćali kada bi do njih došao hadis poslanika sallallahu alaihi sallam. Pa bi imam Šafija naredio telalu onome, što viće po ulicama, naredio bi mu da ide i da govori ljudi, imam Šafija pogriješio u fetvi, sada kaže tako i tako. Znači nije to smatrao sramotom. E isto tako, danas u ovom vremenu, od osobina učenjaka koji su na istini jeste, da ako negdje pogriješe, da to priznaju. I zato da se Allah smiluje ulemi, subhanallah. Znači zato ćeš naći ulemu, koja u svojim dijelima sami priznaju svoje greške i kaže, prije sam govorio tako, a sada govorim tako i tako. I zato ćete naići da kažemo, znači nemojte se čuti tome ako neđete da kažem, prije sam smatrao to, međutim sada mi se čini da je istina tu i tu. Zatim, koje su osobine tih džemata? Džemat i organizovanje, da budemo, tako da kažemo, jedna skupina. Možemo. Osmani kada klanju jednu džamiju, oni su džemat. Međutim, džemat koji će svoje druženje, svoje učenje temeljiti na Kur'an i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I svaki svoj postupak, svako svoje novonastalo pitanje će vezivati za ulemu. Neće izlaziti iz okvira konsenzusa islamskih učenjaka. I svako svoje novo nastalo pitanje će vezivati za ulemu. I pitaće uleme. I tražit će savjet. I neće radi nekoga odstupati od govora Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A nažalost, ovim stvarima govori zato što danas imamo ti skupina takvih kojima je bitno njegovo uređenje. I to njegovo uređenje ponekad liči više na jednu političku stvar nego na zajednicu koja se temelji na Kur'anu i sunnetu. I zato ćete vidjeti u nekim, da tako kažemo, koji se naziva islamskim pokretima, da imate jednoga koji kada govori o akidi na selefu. Znači govori kao što je govorio selef. Međutim, drugi, njegov kolega iz istog tog pokreta, govori da je Allah svugdje. A ovaj kaže ne Allah iznad arša, međutim oni su ahbabi. Znači ovo mi ne smetaš to što ovaj govori da Allah Đelešanu iznad arš, da je Allah Đelešanu svugdje. Taj drugi ahbab možda ode nekad i učini širk, da Allah Đelešanu sačuva, njemu to ne smeta. Znači to su neispravna okupljanja. I zato omladina danas je potrebna znanja, draga braćo. Potrebna znanja, draga braćo, da kada se raziđe, da se zna ponovo jediniti. I da kažemo, tako nam Allaha prihvatamo da se vratimo istini. A danas je malo tako.
Danas je malo ljudi koji kažu, hajde da vidimo šta ulema kaže pa da se vratimo. Bio ja u krivu, bio ti u krivu. Jer razni su da ređe ti zabluda. Prije nekoliko dana mi jedan momak priča, kaže, prije nekoliko dana sam bio, kaže, na sjelu, kaže, kod jednog, recimo, šeha, pod navodnicima šeha, znači koji okuplja ljude, ono, priča im, bajke. Međutim, ovi ljudi, ono, misle čovjek, na nekoj da ređe, jednici ga slušaju, znači, ubiše se od oslušanja i pokornosti, znači da su 10% Allahu toliko pokorni, bili bi na visokim deređama. Kaže mi ovaj momak, mene lično priča, kaže, ja tako sjedim, došao sam s jednim ahbabom koji je dobar sa tim šejhom. I kaže, ja čujem na vrata, kaže, neko pokuca. Ali tiho, kaže, pokuca, jedan put sam. I kaže, nema posle toga kuca. Mi, kaže, pričamo ono beze, niđe veze, nikak to nije ozbiljno priča. Kaže, tek nakon jedno 20 minuta do pola sata, ovaj šejh reče, bujru. Tek nakon 20 minuta ili pola sata, reče, bujru. Kaže, otvaraju se vrata, ovaj ulazi, znači daje mu samo nešto, on predaje, izlazi, kaže, nikako ne smije leđe da mokre, ne ide unazad. Znači, pokornost na nivou. Poniznost, pokornost na nivou. Znači, vam ovaj odgaja svoje te sledbenike, da radi ti nekim glupostima, znači da moraju, da kažemo, da ga čekaju, a Bog zna kako vi tumače da su tako ashabi, poslanika sallallahu alaihi wa sallam čekali, a što je neistina, i vidimo kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam kako je bio ponizan. Kao što kaže ashabi, kaže, nije bilo nekoga da mu je bilo mrže da mu neko ustaje na noge od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa bi svojeg čerci Fatimi ustaju sallallahu alaihi wa sallam. Kako kaže Enes, namo se Allah smiluje, 10 godina sam služio poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Nikad mi nije rekao zašto si uradio ovo, zašto nisi uradio. A pogledajte, znači kad ljudi odu od sunnata, koliko se udalje od zdravog razuma. Kad odu od sunnata, koliko se udalje također od zdravog razuma. I zato, draga braćo, da s ovim, otprilike da tako kažemo, završimo ovaj naš govor o ovom. A to je da u vremenu ti iskušenja i fitna luka. A ovo je danas vrijeme iskušenja i fitna luka. Danas je iskušenje, vrijeme iskušenja i fitna luka. Kada se raziđemo? Ljudi koji su na istini se također ponekad raziđu. I ulema ehli sunnata al-đamaata se razilazi. I razilazi se i u fikhu i čak se razilazi u nekim akaidskim stvarima koje su vezane za akaidske stvari. I zato znate da su ashabi radijallahu ta'ala anhu se razišli. Da li je poslanik sallallahu alaihi sallam na mi'arađu vidio Allaha subhanahu wa ta'ala ili ga nije vidio? Pa Aisha smatra al-vako, drugi su ashabi smatra al-vako i tako dalje. Međutim, kada se raziđemo, ne slijedimo svoje strasti. I ne tražimo dokaze da pojačamo svoje strasti. Pa makar to bili dokazi iz Kur'ana i sunnata. I zato se vrate na onu izreku Vakija ibn Jarraha, koji sam spomenuo, da kaže, kao što je zabilježio imam Buhari u svom dijelu Juz Raf'ul Yadayn, da kaže ovaj Vakija ibn Jarraha, ovaj učenjak Selefa, ko bude tražio hadis da ga prihvati kakav hadis jeste, on je sledbenik sunnata. Ako bude tražio hadis da pojača svoje strasti, možda će tim hadisom koji istinu vjerodostojan prihvatiti ga i uzeti ga. Međutim, ako ga je uzeo i obradovao se zato što je vidio da je on na tome, sutra će kada mu dođe takav hadis odbaciti ga. Takav će hadis odbaciti. Ko bude tražio hadis da pojača svoje strasti, on je novotar. U izreka Selefa, Vakija ibn Jarraha, i ovo vam je veliko pravilo. I zato kada se raziđe skupina muslimana, ne ide i kaže, ja sam ti ja rekao da je to tako. I onda ide tako traži ajete, tako traži hadise, tako traži fetvu od uleme, međutim da kaže, dobro, tako nam Allaha, hajde da vidimo gdje smo se razišli. Braća smo, muslimani smo, ne smije da bude fitna luka, da vidimo šta ulema kaže. I zato subhana da se Allah smiluje našoj ulemi, koja kada se obraća u ulemi, obraća se sa takvim poštivanjem i ihtiramom, kao da su im očevi, ili više od toga. I zato prije nekoliko dana čitam jednog šeha, koji šehu bin Bazu, rahmetullahi alaihim, šalio svoje knjige i svoje kasete. Da mu kaže šeh bin Baz, da li u njima ima neki grešaka. Pa kaže uvaženom šehu, ila samahati šeh il walid, kaže uvaženom šehu al walidu, otcu. Uvaženom šehu, našem otcu, našem babi, šehu Abdulazizu bin Bazu. Kaže, šalje vam ovo,
Allah vas nagradio, Allah vas sačuvao, da mi kažete da li u mojim onome što pozivam ima grešaka. Pa šejh koji je bio muftija države, koji imao predavanje posle sabaha, predavanje posle podne, predavanje posle akšama, predavanje posle jaci, nalazi vrijeme za sve to. Pa mu kaže, našao sam ti te i te stvari, pa mu nabraja 1, 2, 3, 4 i nadam se da će se od toga povratiti. I ovaj to prihvata i od toga se povraća. Znači to je razumijevanje na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. Na čemu sam ja i na čemu su moji ashabi. Ponekad neko kaže, meni to nije jasno. Ili kaže, ja sam zbunjen. Zbunjen si i zbunjen si onoliko koliko nisi vezan za govor uleme. I zato ljudi novotari su najzbunjeni ljudi. Međutim, ulemije, to je najjednostavnije. I zato ponekad kaže neko, kaže, ja sam zbunjen. Kako nećeš biti zbunjen? Nijedna te lopta ne može mašiti. Nijedan ponedeljak igranje lopte tebe ne može nikako mašiti. A des te može mašiti. I onda kažeš, ja ne znam, ne treba ni da znaš. Ko će da zna, naučit će. Ko neće da zna, neće naučiti. Draga braćo, ovo je vjera. I svaki govor koji iznađe iz naših usta, to je vjera. Kada govorimo o vjeri, trebamo da se bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala po pitanju toga. I zato kada neko donosi sud, kada govori, neka se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Zabilježi ima Buhari Muslim u svojim sahihima, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam izašao etel makbare. Došao do mezaristana. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to jest proučio je dovu kada neko ulazi u mezaristan. Assalamu alejkum qaume mu'minin wa inna inshallah bikum lahiqu. Nazvao im salam i rekao im je salam vama stanovnici ovog mjesta, mu'mini, i mi ćemo se inshallah i ta'ala pridružiti. To je dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada su ulazili. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, volio bi da sam vidio svoju braću. Pa kažu ashabi, a valesna ihvanaka ja Rasul Allah. Pa kažu ashabi, zar mi nismo tvoja braća Allahu poslaniče. Pa kažu poslanik sallallahu alaihi wasallam, bel antum ashabi. Kaže, vi ste moji ashabi. A moja su braća ona koja još nisu došla. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje i govori ljude koji će biti poslije njega, pa sve do sudnjeg dana, ummetu koji će biti na njegovom sunnetu. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala učini od tih. Pa kaže ashabi, za nismo tvoje braće Allahu poslaniče. Kaže poslanik, vi ste moji ashabi, a moja su braća ona koja još nisu došla. Pa kaže Allahu poslaniče, kako ćeš ih znat? Kako znaš ko su tvoja braća? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, šta mislite za čovjeka koji ima konje? Ali ima konje i njegovi konji su obilježeni. Ono između očiju imaju bijelo, na svojim kopitama imaju bijelo. Kaže, taj čovjek i njegovi konji kada bi se našli među crnim konjima, među drugim konjima, zar ih ne bi prepoznao? Kaže ashabi, kaže, kako nego prepoznao bi? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako će ljudi mog ummeta dolaziti na sudnji dan, kaže, na sebi će imati tragove od abdesta. Na sebi će imati tragove što su uzimali, na sebi će imati tragove od abdesta. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, wa ana faratukum ala al-hawd. Al kaže, ja ću prvi doći na moj izvor. Na izvor poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnji dan. Koji će biti? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže, ko popije sa tog izvora, nikada neće ožedniti. To se neće biti stanovnika vatre. Ko popije sa tog izvora, nikada neće ožedniti. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ću, kaže, doći na taj izvor i vidjet ću ljude koje sam znao. Međutim, bit će im spriječeno da popiju sa tvog izvora. Bit će im spriječeno da popiju samog izvora. I oni se tjeraju sa tog izvora kao što se tjeraju deve zalutale koje dođu na neki izvor. To jeste kao što ljudi gone stoku da ne popiju sa nekog mjesta, tako će se neki ljudi
Tako će se neki ljudi udaljavati i tjerati sa mog izvora na sudnjem danu. Subhanallah. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ja ću reći halumma halumma. Ja ću reći dođite, dođite. Međutim, bit će mi dat odgovor. Innahum kad baddalu ba'dak. Bit će mi dat odgovor, oni su poslije tebe promijenili. Bit će mi dat odgovor koji, oni su poslije tebe promijenili. Promijenili šta? Promijenili vjeru. U rivajetu muslima se kaže, فَإِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا أَحْدَثُوا بَعْدَكَ. Kaže, ti ne znaš šta su oni učinili poslije tebe. Ti ne znaš šta su oni činili poslije tebe. Zbog čega, braćo? Radi razilaženja, radi fitne luka, radi stvari koje se dešavaju, radi stvari koje se dešavaju dan danas. Zato što lahko govorimo Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Govorimo što smo čuli. Kažemo čula. Kazala. Neko mi rekao. La hawla wa la quwata illa billah. Govor o Allahu wa vjeri bez ilma. Govor Allahu wa vjeri bez iluma. Udaljavanje od Kur'ana. Da se čovjek posveti dunjaluku. Subhanallah. Bilo ljudi koji su došli. Čovjek je došao. Pozivao kitabu, pozivao sunnatu, maša Allah. Kada mu rekli, čak pisao u svojim knjigama. Čak pisao u svojim knjigama. Kaže, ta i ta skupina, to su sekte. Kaže, to što imaju pravcu, akidi, to su sekte, vaki su, raki su. Čovjek se promijenio, dobio samo posao. Samo se zaposlio, ništa više. Zaposlio se radi neke one srednje jedne plate. Jučer su bili sekta, sada su postali dehli sunnata. Sada su postali sljedbenici sunnata, maša Allah. Znači, pogledajte kako dunjaluk ljude mijenja. I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, li kulli ummetin fitne. Svaki ummet ima fitnu. Wa fitnatu ummeti l-mal. A fitna mog ummeta imetak. Fitna ummeta Muhammada sallallahu alaihi wa sallam imetak. Znači bilo da ga ima, bilo da ga nema. I zato molite Allah da uvijek budemo na srednja. Da kažemo ono, ona moja ča sretnja. Znači koja je ta sretnja neće. Znači neće i ta sretnja odves ono što se Allah dželešanu zabranio. Znači čovjek kada nema, to je fitna. Kada ima, to je fitna. Najbolja ona sredina. Najbolja ona sredina. Ili da čovjek moli Allaha da mu da ono što je bolje za njega. Pa ako Allah zna da će on moći zdržati siromaštvo i bolje za njega siromaštvo, nek se čovjek zadovolji siromaštvo. Ako je za njega bolje bogatstvo, jer za nekog je bolje siromaštvo, za nekog je bolje bogatstvo. Moli da ti Allah da ono u čemu je hajr za tebe. I zato, draga braćo, vidimo da se sve ovo vraća na znanje. Da se vraća na govor o Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri sa dokazom. I molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji u vjeru uče sa dokazom, koji uče u vjeru sa dokazom, koji svoje znanje grade na dokazu, na govoru uleme, priznate, poznate, a ne koji učenje svoje izvlači iz nekakvih rupa. I zato vidite, dođe čovjek i kaže, evo knjige od Ebu ovoga. Evo knjige od Ebu onoga. Evo knjige od Ebu. Znači, svi su neki Ebu. Svi su neki Ebu. Znači, u arapskom jeziku, Ebu je nadimak. Naprimjer, sin tog i toga, sin tog i toga. Kad kao sin nekoga, znači, ne znaš uopšte koji je čovjek. I zato vidite neki Ebu ovaj, neki Ebu onaj. Znači, ne znaš pred kim je učio, od koga ljudi od njega uče. I zato pazite s tih stvari, da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi. Imamo ulemu. Imamo knjige uleme. Imamo odakle da učimo. Imamo ljude koji su na putu da budu velika ulema. I koji kada pogledate njihove knjige, vidite o čemu se radi. I zato sada, ove subote nismo donijeli, donijeti, miša Allah i ta'ala sljedeći put. Ima nova knjiga koja je izašla od šeha Safeta, da mu Allah podari. Da mu Allah podari džanet, da mu Allah podari do dunjalku sve najbolje. Pitanje i odgovori od šeha. Znači, kada pogledate na koji način šeha odgovara, kada pogledate literaturu kojom se koristi, znači vidjet ćete da se radi onome o čemu ovdje sada govorim. I zato imate takve ljude i imate od koga da učite ovu vjeru. I da nas Allah subhanahu wa ta'ala poduči i da nam dadne da učimo i da budemo od onih koji će biti poslanikom sallallahu alaihi wa sallam braća, koja će biti poslanikom sallallahu alaihi wa sallam, koji će biti u društvu sa Budakrom, sa Omerom, sa Osmanom, sa Alijom radijallahu ta'ala anhu i sa onim ashabima koji su se sukobili međusobno, ali inša Allah i ta'ala naše vjerovanje da će oni biti u džennetu zajedno. Nas Allah subhanahu wa ta'ala učini zajedno
سلم يقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروا.